Generaliziranje i dovođenje pod sumnju svih diploma štetno je za javni interes i narušava pravnu sigurnost, mišljenje je Agencije za zaštitu ličnih podataka Bosne i Hercegovine. Velika većina zemalja Evropske unije prihvatila kompromis za sporni plinovod Sjeverni tok 2. EJOF 2019. Bosna i Hercegovina, centar zimskog sporta Evrope. Dobro večer u trećem dnevniku. Inicijativa da se bez izuzetaka provjere diplome svih uposlenih u Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine, ali i u drugim institucijama javne uprave na svim nivoima je nezakonita. Mišljenje je to Agencije za zaštitu ličnih podataka BiH. Generaliziranje i dovođenje pod sumnju svih javnih dokumenata na ovakav način štetno je i za javni interes, jer se takvim postupanjem narušava pravna sigurnost, navedeno je u mišljenju. Kenan Vehabović, sekretar zajedničke službe Parlamentarne skupštine BiH, prvi je pokrenuo inicijativu provjera diploma svih uposlenih u instituciji u kojoj radi. Uslijedile su onda i reakcije drugih, federalne vlade na primjer, ali i nekih kantona i općina. Činilo se da bi se tako moglo stati u kraj onima koji su mislili da su falsifikovanim ili na drugi način spornim diplomama prevarili svoje poslodavce, dakle državu, i priskrbili posao na državnim jaslama. Ali da to neće biti baš jednostavno pokazalo se nakon mišljenja Agencije za zaštitu ličnih podataka. Dovoditi u sumnju diplome svih zaposlenih i na svoje vrste način ih kriminalizirati je neprihvatljivo, kaže direktor agencije. I naveli smo da i ovo javni interes ne podržava, da se javne isprave ne prihvataju kao što sam već rekao, onda se dovodi u pitanje pravna sigurnost, da vi ne možete ništa dokazati sa bilom kojom javnom ispravom, da li je to u pitanju diploma, svjedočanstvo, lična karta, potvrda organa, znači to je nešto što je neprihvatljivo. Ako je narušena pravna sigurnost, da vi provjerite neku javnu ispravu, a nije narušena javna sigurnost, ukoliko se eventualno u postupku utvrdi da imamo neku lažnu diplomu ili neku neispravnu javnu ispravu, šta je tu? Tu nije narušena javna pravna sigurnost. U agenciji kažu nisu protiv provjere diploma, ali na zakonit način. Ako postoji konkretna sumnja u falsifikat ili neku nezakonitost, tek onda bi postojao opravdan razlog za dalje provjere. Osim toga, to su trebale provjeravati i komisije tokom zapošljavanja. Ali u sekretarijatu Parlamentarne skupštine BiH ne misle stati. Mi ćemo se također obratiti instituciji ombudsmena po ovom pitanju, gdje su rekli da je narušeno ljudsko dostojanstvo, da su očituje institucija ombudsmena i sigurno nećemo stati na ovome. Sličnu inicijativu pokrenula i federalna vlada. Federalna ministarstva pravde te nauke i obrazovanja trebaju sačiniti konkretan strateški dokument u kojem će biti definirane sve potrebne mjere i aktivnosti te njihovi nositelji s ciljem provođenja valjane revizije. Moramo biti otvoreni za svako konstruktivno rješenje i mišljenje, kao i svaki konkretan prijedlog i sugestiju, posebno mjerodavnih institucija. No stvari su se pokrenule i moramo nastaviti dalje, što ne znači da ćemo provoditi nešto što je protivno važećim zakonskim propisima ili što narušava pravnu sigurnost. Znači, ako bi se ovo dozvolilo da se ovako, pa to bi isto bilo da sad evo imamo ubistvo u Konjicu i šta bi sad trebala policija da ide po kućama, ulazi bez ikakvog reda, načina, samo zato što je bio zločin dole. Ili da se ljudi prisluškuju na isti način samo zato što ima kriminal i što, mislim, mora postojati valjan razlog. Nezakonitosti u ovoj sferi za sad istražuju samo novinari i policija. SIPA je danas tužilaštvu Unsko-sanskog kantona predala 5 od ukupno 9 uhapšenih osoba u akciji Pečat, koje su sumnjičene da su falsifikovali diplome i svjedočanstva. Između ostalog, tokom pretresa je pronađeno izuzeto 12 diploma o završenoj srednjoj školi, 12 svjedočanstava o završenom razredu srednje škole, 2 originalne diplome više poslovne škole i 4 uvjerenja o završenoj osnovnoj školi. Zastupnici u Skupštini kantona 10 tajnim su glasanjem izabrali 6 delegata za Dom naroda Parlamenta Federacije. Najviše glasova dobile su kandidatske liste čiji su nosioci Stipan Šarac i Ivan Ivić, obojica iz HDZ-a BiH. Dragana Damjanović, Goran Bročeta i Drago Puzigaća sa srpske liste bit će delegati srpskog naroda, a Jasenko Tufekčić iz SDA predstavnik bošnjačkog naroda. Premda se očekivalo najviše problema kod izbora dva izaslanika iz reda hrvatskog naroda, dva HDZ-a ponašala su se sukladno prošlotjednom dogovoru u Mostaru. Temeljem sporazuma koji je potpisan između dva HDZ-a, taj sporazum evo i predviđa da mi damo podršku i drugom izaslaniku iz reda HDZ-a BiH. Nije bilo nikakvih iznenađenja, bilo je onako kao što je bilo i planirano.
Znam prema mojim informacijama da će Centralna izborna komisija potvrditi mandate naše tokom dana, tako da se otvara jedna mogućnost normalnog sazivanja sjednice Doma naroda, parlamenta Federacije Bosne i Hercegovine u narednoj sjednici, čime bili otkočeni svi procesi u Federaciji Bosne i Hercegovine usvajanja budžeta za 2019. godinu. Takav slijed događaja očekivala je i oporba. Ljudi ovdje dolaze da bi se naplatili, a osim toga i pokazuje se da je Hrvatski narodni sabor u stvari samo privatna prćija pojedinac, a naravno ljudi koji imaju svoju glavu i koji misle svojom glavom su nepoželjni. Pa ćemo i razmisliti da li uopće biti u tome cirkusu. Izbor skupštinskog rukovodstva i vlade Županije 10 uslijedit će na trećem, odnosno četvrtom nastavku konstituirajuće sjednice Županijske skupštine. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine potvrdila je delegate iza svih 10 kantona. Tokom naredne sedmice CIK bi trebao izvršiti preraspodjelu nedostajućih mandata. Time bi se stekli uvjeti za konstituiranje Doma naroda parlamenta Federacije. Kada se govori o popuni Doma naroda prema CIK-ovom uputstvu koje nalaže korištenje popisa iz 2013. godine, posebno se poteže pitanje hoće li za potpredsjednika Federacije možda biti izabran SNSD-ovac uz podršku HDZ-a BiH. Nakon kompletiranja prvog kruga izbora u Dom naroda parlamenta Federacije bit će izabrano ukupno 50 delegata. Klubovi koji će biti kompletirani sa po 17 delegata su Klub Hrvatskog i Bošnjačkog naroda. Vrlo vjerovatno je to da CIK čak ni u drugom krugu neće moći izabrati svih 17 delegata u Klub Srpskog naroda. Ipak, kada je riječ o Klubu Srba, prema sadašnjoj projekciji, SDP će u ovom klubu imati 6 delegata, SNSD čak 4, dva će biti iz liberalne stranke, a po jedan iz SDA i HDZ-a BiH. Ova matematika kaže da nije isključena mogućnost da nam mjesto potpredsjednika Federacije sjedne SNSD-ovac uz podršku HDZ-a BiH. Ovo bi bio rezultat dobrih odnosa stranačkih šefova Milorada Dodika i Dragana Čovića. Možemo samo zamisliti kojeg razmjera će biti blokade, posebno poznajući suradnju Dodika i Čovića i evo tu međusobnu podršku. Kada pogledate isto da predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine odlučuje i o imenovanju ustavnih sudaca i drugih sudaca u Federaciji Bosne i Hercegovine, također da predsjednik za potpredsjednicom može smijeniti oba doma parlamenta. Vidite kakav on, kakav oni alat, kakvo oružje imaju u rukama koje mi prepuštamo Dodiku i Čoviću. Ipak, s obzirom na to da se predsjednika i potpredsjednika bira u oba doma parlamenta Federacije, na mjesto potpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine ne može doći SNSD-ovac, a da ne dobije podršku bošnjačkih zastupnika. Iz SDP-a su poručili nakon sjednice predsjedništva ove partije da će oni dati podršku svakom kandidatu kojeg podrži SDA. Međutim, teško bi bilo očekivati da SDA da podršku SNSD-ovom kadru, posebno nakon iskustva iz sada već prošlog mandata, kada smo u Domu naroda parlamenta Federacije gledali SNSD-ovca Dragu Puziga. I prvi put u historiji ove institucije uvjerili se šta znači kada se slože SNSD i HDZ, u ovom slučaju Lidija Bradara i Drago Puzigača. Sistem blokiranja rada parlamenta isproban je pozivanjem na vitalni nacionalni interes, na zakonu o izbornim jedinicama u Federaciji i to metodom dogovora SNSD-a i HDZ-a BiH. Dok jedna osoba radi, blokira proces, to i nije toliko strašno. Međutim, ako predsjednik Federacije ima podršku i potpredsjednika Federacije, sigurno će se to negativno odraziti na procese u Federaciji Bosne i Hercegovine. Sjetite se šta smo imali sa predsjedavajućom i sa zamjenikom u Domu naroda, koliko je to bilo štetno i koliko nas je unasadilo i blokiralo procesa. No da bi bilo kakva imenovanja počela, mora biti konstituisan Dom naroda Federacije. Još nema naznaka kada bi konstituirajuća sjednica mogla biti zakazana, a predsjedavajuća ovog doma Lidija Bradara u CIK je dostavila molbu da joj što prije dostave informaciju o provedenom postupku izbora i potvrđivanja delegata u Dom naroda. Predstavnici velike većine zemalja Europske unije prihvatili su kompromis za izmijenjenu europsku regulativu o plinovodima, koja neće ugroziti rusko-njemački projekt Sjeverni tok 2, izjavili su europski diplomatski izvori. Izmjene Europske direktive o plinu koje bi Europskoj komisiji osigurale veći utjecaj na regulativu plinovoda, uključujući Sjeverni tok 2, bile su tema današnjeg sastanka predstavnika zemalja članica Unije. 1225 km dug plinovod gradi se kroz Baltičko more da bi ruski plin direktno došao u Njemačku za dalju distribuciju širom Europe, povećavajući kapacitet već postojećeg Sjevernog toka. Francuska je ranije saopštila da će podržati ideju da Europska unija kontroliše novi plinovod, što bi poremetilo planove Rusije i Njemačke. Ipak, Pariz je jučer neočekivano otvorio put kompromisu, podržavajući izmijenjenu verziju prijedloga koji je napravio zajedno sa Berlinom. Mislim da je ovo dobar dan i da ga ne bi bilo bez francusko-njemačke saradnje.
Suština novog prijedloga je da bi pravo na primjenu evropske regulative, odnosno na moguće izuzeće, imala zemlja Unije na čijoj se teritoriji, odnosno u čijim se vodama nalazi prvo čvorište plinovoda. U slučaju Sjevernog toka 2 to bi bila Njemačka. Prethodni prijedlog je predviđao to pravo za zemlje članice Unije kroz čiju teritoriju, odnosno more, plinovod prolazi. Njemačka želi da osigura nabavku energenata na više načina. Ruski plin je dio toga, ali ne isključivo ruski plin. Jasno smo rekli da ćemo u budućnosti istovarati plin u Njemačkoj. Uspjeli smo u poduzimanju jednog važnog koraka danas. Postojala je jasna i velika većina u vijeću ili odboru stalnih predstavnika u Europskoj uniji, što označava još jedan korak ka usvajanju takve jedne direktive. Kompromis je podržalo 27 od 28 zemalja Unije. Protiv je bila samo Bugarska, izjavio za njemačku novinsku agenciju DPA neimenovani francuski zvaničnik. Kazao je da će usvajanje direktive garantovati veću evropsku kontrolu nad energetskim projektima da bi se osigurala veća nezavisnost i suverenitet Evropske unije u sferi energetike. Ipak Sjedinjene Države, koje su veliki izvoznik plina, ocjenjuju da projekat Sjeverni tok 2 predstavlja neku vrstu ruske kontrole nad Njemačkom i prijetnju po evropsku energetsku sigurnost. Washington je sugerisao da bi kompanije uključene u projekat mogle biti podložne već nametnutim sankcijama Rusiji. Predsjednik Kosova Hašim Tači izjavio je da je u Washingtonu dobio jasne poruke da bez suspendiranja takse od 100% na robu iz Srbije i BiH dijalog sa Srbijom nije moguće nastaviti. Na konferenciji za novinare po povratku iz SAD-a, gdje je prisustvovao tradicionalnom molitvenom doručku, Tači je pozvao vladu Kosova i koalicijske partnere da poštuju zahtjeve SAD-a o suspenziji takse, dodajući da se stvorila percepcija da Kosovo zbog te odluke ometa proces dijaloga. Na vladi Kosova je da donese tu odluku koalicionim partnerima, političkim strankama, ali ističem da bi na prvi pogled moglo izgledati da je Srbija oštećena za desetine miliona eura, ali naglašavam da nema cijene koju možemo platiti ukoliko dođe do slabljenja odnosa Kosova i Sjedinjenih Država. Očuvanje tog odnosa je veće od bilo koje cijene, zato ja pozivam sve političke stranke da razmisle racionalno i pametno, ali i strateški. Grčki parlament ratificirao je večeras protokol o pristupanju Makedonije u NATO, nakon što je postignut sporazum sa Skopljem o promjeni imena države. Makedonija i svih 29 članica NATO-a potpisale su u Briselu 6. februara protokol o pristupanju alijansi, nakon što je grčki parlament odobrio dogovor Atine i Skoplja o promjeni naziva Makedonije u Republika Sjeverna Makedonija. Vlada Zorana Zaeva uspjela je ranije osigurati većinu u parlamentu za promjenu naziva države, čime je otvoren njen put za članstvo u NATO-u i Europskoj uniji. Više građana Banja Luke, koji od početka podržavaju porodicu ubijenog Davida Dragičevića u traženju pravde za njihovog sina, dobili su poziv iz Banja Lučke policije da se sutra jave na informativni razgovor, prenosi agencija Beta. U pozivu se nigdje ne navodi razlog zbog kojeg treba da se jave na informativni razgovor, iako su se iz policijske uprave Banja Luka pozvali na član 36 Zakona o policiji i unutrašnjim poslovima, koji precizira da mora biti naveden razlog za pozivanje. Neki od onih koji su danas primili poziv na informativni razgovor hapšeni su 30. decembra, a neki su privođeni više puta. Pozivi su uručeni samo dan nakon što je na Facebook stranici Slobodni građani Banja Luke za subotu u 18:30 najavljena mirna šetnja od Narodnog pozorišta do gradskog mosta u Banja Luci. 3 godine od stradanja Dženana Memića, porodica ovog mladića još ne zna šta se tačno desilo na današnji dan 2016. godine u Velikoj aleji u sarajevskom naselju Iliđa. Za 16. februar najavljeni su novi protesti, a porodica Memić ističe da neće odustati u namjeri da se rasvijetle sve okolnosti koje su dovele do Dženanove smrti. Velika aleja na Iliđi. 7 dana od zadobijenih povreda 15. februara 2016. godine Dženan Memić je preminuo na Sarajevskom univerzitetskom kliničkom centru. Porodica Memić još jednom ističe odgovornost Dalide Burzić, glavne tužiteljice Sarajevskog kantonalnog tužilaštva, te poručuje da ukoliko Burzić bude imenovana kao sudija u apelacionom vijeću suda BiH, podignuće šatorsko naselje ispred zgrade u kojoj se nalaze VSTV, državni sud i tužilaštvo. Dalida Burzić je korumpirana, komesar je korumpiran, načelnik krim službe je korumpiran, federalno tužilaštvo je korumpirano, Vrhovni sud, mogu je ovo prekinuti, Ustavni sud je ovo mogao prekinuti davno da me ne dovede u ovu situaciju, ali nisu imali sluha, slušali su Dalidu Burzić i svima će im se obiti ovo o glavu.
U utorak će u VSTV-u biti održano pripremno ročište po tužbi koju je Ured disciplinskog tužioca podnio protiv Burzić zbog, kako je navedeno, načina komunikacije sa oštećenim. Iz tužilaštva kantona Sarajevo nemaju komentar, samo poručuju da će ročište biti javno i da će svima sve informacije biti dostupne. Za advokata porodice Memić ovo je parodija od pravosuđa jer je, kako naglašava, bilo mnoštvo disciplinskih prekršaja koji nisu razmotreni. I kad tužiteljica, ne pada mi na pamet sad ime, u punoj sudnici od predsjednika vijeća traži da udalji publiku koja je dočekala i taj moment da ljekar kaže da je Dženanova povreda nanijeta kolcem, pa u znak pražnjenja aplaudira, i to je disciplinski prekršaj. Podsjećamo, prvostepenom presudom kantonalnog suda u Sarajevu za smrt Memića odgovornosti su oslobođeni Ljubo i Bekrija Seferović, te su odbačeni svi navodi iz optužnice, koja je više puta mijenjana. Konačnu riječ o ovoj presudi da će Vrhovni sud Federacije zbog žalbe tužilaštva kantona Sarajevo. Za to vrijeme Muriz Memić o okolnostima stradanja sina počeo je davati izjavu službenicima državnog tužilaštva. U nastavku još nekoliko domaćih vijesti. Potraga za Edinom Gačićem, koji je u mjestu Podorašac kod Konjica u ponedjeljak vatrenim i hladnim oružjem usmrtio Sauda Sultanića, proširena je na područje cijele Bosne i Hercegovine. 43-godišnji Gačić nedavno izašao iz zatvora nakon odsluženja kazne zbog ubistva svoje majke, a prije toga bio je u zatvoru zbog ubistva saborca iz rata. U Republici Srpskoj od posljedica teških respiratornih infekcija preminula su još 4 pacijenta. Time se broj slučajeva smrti od posljedica gripe od 21. januara povećao na 37. Iz Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske saopćeno je da je riječ o osobama srednje i starije životne dobi koje nisu bile vakcinisane. Na trećem rektorskom forumu Jugoistočne Europe i Zapadnog Balkana održanom u Mostaru potpisan je akademski međunacionalni sporazum o saradnji. Sporazum predviđa snažniju saradnju na području naučno-istraživačkog rada i visokog obrazovanja te zajedničkog nastupa prema evropskim i svjetskim zemljama. Na forumu su učestvovali predstavnici 30 univerziteta. Još je na snazi stanje prirodne nesreće od poplava i klizišta proglašeno na području 4 općine Srednjobosanskog kantona gdje zbrajaju štete. Najteže su prošli stanovnici Busovače, a bez neophodne dijagnostičke opreme nakon poplava ostao je i općinski dom zdravlja. Dom zdravlja u Busovači, koji pruža zdravstvenu zaštitu za gotovo 20.000 stanovnika, u nedjelju je bio u potpunosti pod vodom. Poplava je uništila značajan dio aparata i dijagnostičke opreme. Rengen aparat, koji je, ajde da kažem, i najskuplji od svih aparata, on je prvi stradao, zatim u hitnoj defibrilator, EKG, inhalator sa aspiratorom. Sa posljedicama poplava bore se i mještani Busovačkog naselja Skradno, uglavnom vlastitim snagama, poput 80-godišnjeg Nikole, koji kaže teško uspjeva sam. Ništa nije očišćeno, ništa apsolutno. Što se tiče čistoće, jest ono blato iznešeno, ono sve to, vi ćete tako unutra, a ovo ostalo ništa. Na terenu su još danas pripadnici Federalne uprave civilne zaštite koji kažu djeluju prema prioritetima i u prevenciji brojnih klizišta, zbog kojih je nekoliko porodica iseljeno iz svojih domova. Prokopavali i na klizištima jedan dio gdje su zaustavljali vodu da nam dalje ne teče, da ne bi klizište se pokretalo u merdanima. I mještani travničkih naselja Gladnik i Nova Bila, ogorčeni zbog zakašnjelih reakcija nadležnih na prevenciji, još čiste poplavljene domove. Iz općinske civilne zaštite kažu prioritet će biti sanacija uništene putne infrastrukture i saniranje brojnih pokrenutih klizišta. Predao sam zahtjev za tu nadoknadu štete. Rekli su u roku 3 dana će izaći neka komisija. Danas još niko nije izašao. Trenutno ukupno na području, prema ovim podacima sa kojima raspolažemo, 14 klizišta u nekoliko mjesnih zajednica. Komisija za procjenu na teren će prema najavama naredne sedmice, dokada je i rok za prijavu šteta. Iako je o njihovim razmjerama još rano govoriti, jasno je da će biti milijonske, te će osim najavljenih sredstava kantonalne i općinskih vlasti, za sanaciju posljedica biti potrebna pomoć šire zajednice.
U sali Franjevačkog međunarodnog studentskog centra u Sarajevu Slovensko kulturno društvo Cankar prigodnim programom proslavilo je Prešernov dan. Riječ je o državnom kulturnom prazniku Slovenije, ustanovljenom u čast Franca Prešerna, pjesnika svjetskog ranga kojeg Slovenci smatraju ponosom svoje nacije. Preminuo je na današnji dan 1849. godine, a Prešernov dan je centralna proslava slovenske kulture, ne samo u Sloveniji, već i u slovenskim zajednicama širom svijeta. Prešern je najveći slovenski pjesnik svih vremena. Znači, što je za Italijane Dante, što je za Njemce Goethe, to je za Slovence Prešern. Tako da je u Sloveniji danas neradni dan. Slovenski kulturni praznik je neradni dan i zato ja mislim da je među narodom i još malo omiljeniji. Naša država će za dva dana ponovo biti centar zimskog sporta Evrope. Sa nestrpljenjem očekujemo početak EOF-a koji će trajati od 9. do 16. februara. Prilika je to za sve nas da u svijet pošaljemo nešto drugačiju sliku, poruku mira i zajedništva, te da poručimo da olimpijski duh nikada i nije napustio domaćine 14. zimskih olimpijskih igara. Sarajevo, istočno Sarajevo, ugostit će oko 1500 članova timova iz 46 zemalja, od kojih je 911 sportista na Evropskom olimpijskom festivalu mladih. Sedam dana naš glavni grad će biti centar mladosti, sportskog duha i upornosti, čime ćemo ponovo dokazati da smo itekako sposobni domaćini. Ovo je historijski moment kako za ova dva grada, tako i za državu Bosnu i Hercegovinu, ali i za Evropski olimpijski komitet, jer prvi put palimo olimpijsku baklju za dva grada domaćina. Čast da u nedjelju zapali olimpijski plamen na stadionu Asim Ferhatović Hase imat će naša najbolja sportistkinja Larisa Cerić, dok će takmičenje svečano otvoriti predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik. Mnogo napora uloženo je u samu organizaciju ovog događaja, a sportska borilišta već spremna dočekuju mlade sportiste iz cijele Europe. Ne trebamo se plašiti kakve će biti ocjene, na nama je da budemo samo dobri ljudi, dobri domaćini, da budemo iskreno privrženi ovom projektu i da svako na svoj način, u svom domenu, da doprinos da pošaljemo što ljepšu, što bolju sliku, ne samo, naravno iz cijele zemlje, ali ne samo zbog nas, već zbog onih mladih ljudi koji će danas biti prisutni, biti članovi našeg tima, ali i onih ljudi, one djece koji će ovo posmatrati kao neki klinci, a imati priliku, ako Bog da, u narednim godinama u ime nas, u ime ove zemlje, nositi breme i teret odgovornosti kao što to mi danas radimo. Tačno prije 35 godina Sarajevo je bilo domaćin 14. zimskih olimpijskih igara, do tada najbolje organizovanih prema mišljenju legendarnog Juana Antonija Samarana. EOF je dokaz da olimpijski duh nikada nije napustio Sarajevo. Bosnu i Hercegovinu predstavlja će 21 sportista u 5 disciplina, a ostaje nam da im zaželimo veliku sreću u ostvarenju što boljih rezultata. Povodom EOF-a učenici Elektrotehničke škole za energetiku iz Sarajeva posjetili su premijera federacije i nekoliko ministara u vladi federacije. A danas su predstavljene i poštanske markice sa motivima EOF-a. Na druženju sa sarajevskim srednjoškolcima na dan komunikacije s mladima EOF 2019 pod sloganom Stvarajmo zajedno, živimo olimpijski duh, kazali su da ih raduje činjenica što će bosansko-hercegovačka omladina imati priliku da se s ponosom prisjeća ovih dana. Evo vjerojatno prilika, ukoliko položimo sad ispit, da se kandidiramo za neku novu olimpijadu, seniorsku olimpijadu, i da ponovo, dakle, vratimo se nakon toliko godina ponovo u taj svijet sporta. Vjerujem kako će i ova olimpijada mladih poslati lijepe poruke iz Sarajeva, iz Bosne i Hercegovine u svijet. Drago mi je da imamo mladost koja danas želi da volontira, da radi, da da svoj doprinos za našu državu i za naš grad. Mladi su posebno uzbuđeni što su dio ove manifestacije. Osjećaj, s obzirom da smo imali olimpijadu 84. godine, je veliki, jer naravno nisam to doživio, ali sam osjetio neki duh toga jer sam čuo dosta priča od roditelja. Drago mi je što sam dio ove pozitivne priče, što se ovo sve održava u našem gradu.
Kako je sve ovih dana podređeno ovoj sportskoj manifestaciji, javno preduzeće BH Pošta i Pošte Srpske su predstavili prigodne poštanske marke EOF 2019. Markica na kojima je glavni motiv grudvi maskota Evropskog zimskog olimpijskog festivala mladih, dizajnirali su Sajra Imamović i Božidar Došenović. Iz oba preduzeća su izrazili nadu da će ove poštanske marke ostati kao svjedoci lijepog perioda u kojem su Sarajevo i Istočno Sarajevo bili u centru evropskih sportskih zbivanja, jer poštanske marke mogu doputovati do svakog kraja svijeta. U trećem dnevniku toliko, slijede vrijeme i sport. Hvala na pažnji i laku noć. Dobro večer. Danas je u Bosni preovladavalo umjereno oblačno, a u Hercegovini pretežno sunčano vrijeme. Najniža jutarnja temperatura zabilježena je na Bjelašnici, iznosila je -5 stepeni. Sutra će u našoj zemlji biti umjereno oblačno. Po kotlinama i uz riječne tokove, u jutarnjim satima moguća je magla i niskana oblaka. Vjetar slab do umjeren južnog smjera. Jutarnja temperatura kretat će se od -3 do -1, a najviša dnevna do 8, na jugu zemlje do 13 stepeni. U Sarajevu sunčano uz malu do umjerenu na oblaku. Temperature zraka kretat će se od 0 do 5 stepeni. Za naredna 3 dana meteorolozi najavljuju umjereno do pretežno oblačno vrijeme, moguća je i slaba kiša. Maksimalne dnevne temperature kretat će se do 11 stepeni. Pratili ste vremensku prognozu, ostanite uz program Federalne televizije.